Užina Rauni, kada štiri biti Užina Rauni, Slovani, Kevin, Niko Đakovic, i još jednom sudci, bravo, Ivo Čurić, Vesmanovski, Branko Bukovic, Dalibor Šuzović, Niko Cedić, Luka Pustulović, Abel Pašić, Edo Šivetić, Matija Fati, Bakarić, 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 Josip Boroz, Goran Pačić, Filip Kresio, Ivo Zidak, Sadisko Lepović, Mario Imanović, Željko Popražević. Thank you.
Više! Prva leva! Dođi na auci! Ide lopta! Yeah!
Andrei! Andrei! Andrei!